U periodu od januara do decembra 2023. godine u Pljevljima je bilo 155 novorođenih, a 414 preminulih, pa je zabilježen negativan saldo prirodnog priraštaja od minus 259. Kad su u pitanju unutrašnje migracije u Pljevlja se tokom januara ove godine doselio jedan stanovnik, a odselilo se njih sedam. Sklopljeno je 127 brakova, razvedeno 24 tokom protekle godine. Kad je u pitanju negativan prirodni priraštaj, osim u Pljevljima, on je zabilježen u još 15 opština, uglavnom na sjeveru Crne Gore, koji decenijama pati od depopulacije, ali negativni saldo bilježe i opštine u južnoj i u centralnoj regiji. Herceg Novi, Cetinje, Danilovgrad i Nikšić. Jedina opština u sjevernoj regiji koja bilježi pozitivan prirodni priraštaj je Rožaje 136. Nakon Pljevalja po negativnom prirodnom priraštaju najgori saldo bilježi Nikšić od minus 165, dok je najveći prirodni priraštaj zabilježen u Podgorici i Budvi 978 i 188. U 2023. nakon tri godine negativnog salda Crna Gora bilježi pozitivan priraštaj od 686 novorođenih više od preminulih. Prema analizi u istraživanju Centra za demokratsku tranziciju i Društva statističara i demografa iz 2021. godine, Crna Gora će za 30 godina izgubiti jedno čitavo bijelo polje, u njoj će živjeti 577.000 stanovnika, a svega 15% stanovništva živjet će na sjeveru države.